Evo nas u glavnom šatoru Festivala demokracije sa koordinatorom cijelog ovog protestnog skupa, Sinišom Krčmarekom. Evo, za početak, koliko ste već tu i kao što vidimo uvjeti su poprilično skromni, pa nas zanima vaše mišljenje o ovim uvjetima gdje se nalazite i... Pa mi smo tu već 50 dana. Uvjeti su, ja mislim, dobri kakvi, s obzirom kako smo krenuli, ovo su izvrsni uvjeti. I mislim da je jako dobro to da jednostavno prikupljamo potpise potpore i da jednostavno svi zajedno napokon možemo nešto reći. Da je to najbitnija stavka. Znači da zajedno, znači dali su ljudi neku potporu, valjda će stati iza te potpore i da zajedno koordinirano napravimo nekakve akcije unutar Hrvatske. Koji su vam ciljevi? Da li vas je neko podržao, nekakva stranka ili neke druge udruge? Pa ciljevi su jednostavni, znači sloboda medija. Kad dobijemo medije, onda ćemo mi lako reći puno toga što nas muči. Recimo javna rasprava o Europskoj uniji. Što se tiče stranaka, da, imamo razne stranke su nas podržale. Evo napomenut ću samo dvije stranke i jednu udrugu, znači HSP, SRP, Socijalistička radnička partija i Udruga Roma Hrvatske. To mi je onako nekako zanimljivo izvući iz konteksta, znači da pokažemo jedno zajedništvo, znači da postoje neke teme u Hrvatskoj oko kojih se svi možemo okupiti i zajedno raditi na tim temama. Ne? Da, upravo to zajedništvo je pomalo kontroverzno jer po brojnim forumima i komentarima na raznim internet stranicama možemo steći dojam da razni ljudi jednostavno imaju neku skepsu prema dolasku ovdje jer misle da je ovo nekakav ultradesničarski pokret, nekakav pokret koji potiče neke stare dane. Dakle, samim time da vas podržava SRP, da vas podržava s druge strane HSP-a i Udruga Roma, možete nam pojasniti kako je zapravo vaše razmišljanje o političkom životu i vaše razmišljanje općenito o usmjerenosti ka desnici, ljevici ili centru? Pa prvenstveno mi se okupljamo oko ideje, znači nama su najbitnije ideje, nisu nam bitni pojedinci tu, znači mi jednostavno se ne bavimo klasičnom politikom, znači ova politika koja se vodi nas se puno i ne tiče jer to nije ispravna politika, nije ispravan put, jer ako ćemo mi dijeliti hrvatski narod i hrvatske građane na ne znam koliko raznih skupina mi nikad ništa nećemo napraviti. Znači mi se jednostavno moramo ujediniti da bi spasili domovinu od Europske unije, recimo. Znači to je... Pa bit ćemo kaj god trebamo biti, evo to sam već jednom rekao na televiziji, bit ćemo kaj god treba biti za domovinu i narod, sve ćemo biti, evo. Evo, naravno, cilj ovog skupa je da bi ukazali nacionalnoj televiziji da jednosmjer je ka ulasku, ka referendumu za ulazak u Europsku uniju jednostavno nema smisla, no s druge strane vidimo da gotovo svi političari govore da nema kompromisa kada se priča o Europskoj uniji, da je Europska unija naš jedini cilj, naša budućnost, naš spas. Evo, zanima me zašto ste vi toliko protiv Europske unije i koje su zapravo minusi i nekakve moguće zamke pri tom eventualnom ulasku u Europsku uniju? Pa vrlo jednostavno, znači ne želim da ja i moja djeca budemo robovi, a tako i cijeli hrvatski narod. Mislim da tu nemamo kaj puno pričati, tu je jako puno toga, znači posjedujemo dokumentaciju o tome da nas neko izdaje i prodaje. Sve stoji, sve znamo, ne moramo puno pričati. Kad kažeš nekome da te pretvara u roba, mislim da je to dovoljno da si mu rekao, jer ne treba tu sad izmišljati zbog ovog, zbog onog, jednostavno nas pretvaraju u roblje. To ne možemo dozvoliti. Ne možemo dozvoliti da neko uzme Hrvatsku, rastrgaje na komade i podijeli, ne znam, Mađarskoj, Italiji, Sloveniji, ovom onom. I šta mi imamo onda? Zašto smo se mi borili? Zašto su ljudi ginuli? O čemu se tu radi? Ja ne znam koji je to branitelj, a da je on protiv suverene Republike Hrvatske. Za šta se taj branitelj borio i zalagao ako nije za samostalnu i suverenu Hrvatsku? Koji to tramvaje farbaju, ne znam šta rade sve, ne znam, koji su ti branitelji, a svoj suverenitet predaju drugome. Znači recimo što se tiče suvereniteta, naš predsjednik Ivo Josipović je na svojoj prisegi rekao da će braniti suverenitet Republike Hrvatske, a on ga sad jednostavno jednim potpisom poklanja nekakvoj uniji nečega, trgovačkoj uniji jednoj uglavnom. Čemu toliki bojkot drugih medija prema vama? Zašto se to događa? Pa
Pa zato su svi mediji cenzurirani, znači jednostavno radi se o tome da niko ne smije pričati o ljudima koji posjeduju dokumentaciju. Znači ako mi posjedujemo dokumentaciju, mi smo jednostavno ljudi koji nešto konkretno govore, koji jednostavno posjeduju dokumente o tome što govore, znači ne pričaju gluposti. Znači mogu razni ljudi dolaziti u medije, oni imaju ili nemaju dokumente, ja ne znam. Ali nisam vidio nikoga da je pokazivao dokumente. Znači ako na dokumentu piše to i to, onda je to je dokumenat. Ako piše da je sve tajna za hrvatski narod dok ne uđemo u Europsku uniju, onda to piše da je tajna za hrvatski narod. I da ćemo rezultate pregovora doznat kad uđemo. Znači da nas neko izdaje. Ako ovo slobodna, demokratska, slobodne medije imamo, a mi ne možemo doznat o čemu se tu radi gdje nas neko gura. To je malo jako čudno, jel mislim. Kako su ti slobodni mediji ako se isključivo govori o Europskoj uniji? Kao dobroj nekakvoj tvorevini, a vidimo svuda u svijetu da se svi bune protiv te Europske unije. Tako da mi je jednostavno nejasno o čemu se tu radi. Mislim, vidimo da propada Unija, vidimo da ljudi ne žele im pomagati, više Englezi recimo ne daju svoju funtu, da ne propadnu i oni, jel? A mi ćemo ići u tu Uniju. Pa mi smo potpisali propast. Da, vi ste već navikli vjerojatno na tu cenzuru medija jer ste imali u prijašnjim akcijama brojni bojkot brojnih medija širom Hrvatske. Dakle, možete nam neke prijašnje akcije predstaviti? Pa evo, radili smo recimo na zaštiti pitke vode, dosta radimo, isto posjedujemo dokumentaciju. Radili smo humanitarno, radili smo u poplavama, znači oko Velike Gorice kad su bile poplave, tu smo puno pomogli i u namještaju vodeći, običaj, bijeloj tehnici, u svemu, znači i najbitnije u ljudskosti, znači toploj riječi, znači išli smo od vrata do vrata s ljudima i razgovarali o tome što se desilo i što bi trebalo dalje i kakvu pomoć trebaju i ne trebaju. Tako da jednostavno, ali to su prekinuli, znači uspio sam preko OTV-a, to jest Jabuke TV sad, jel? Preko njih smo uspjeli neke informacije gurat van, ali jednostavno to su zablokirali, nisu više dozvolili i jednostavno se prestalo pričati o poplavama bilo gdje, ne. Tako da ima jako puno toga, jako puno akcija, ali jednostavno nemamo podršku medija. Kako nemamo podršku medija, naravno da javnost ne može znati za nas i naše akcije, ne. To što putem Facebooka se dozna, to je to, nešto to preko interneta i... Ali dobro, idemo dalje, ne? Naravno, kako je vaše mišljenje o ovim demonstracijama koje su prije par mjeseci bile diljem Hrvatske, koje se naravno i dan danas događaju, koje će se događati, za kakav su tip demonstracija? Pa svakako mirni skupovi, znači mirni prosvjedi, jer mi trebamo izgraditi državu, ne trebamo je rušiti, znači mi ne trebamo ništa paliti, razbijati, ne znam šta. Dovoljan je jedan građanski neposluh, svi izađemo vani, ako treba tjedan dana ne idemo nigdje, u čemu je problem? Družimo se međusobno na ulici, razgovaramo, nama je dobro, a držati tjedan dana kad se nije radilo, to je veliki, veliki trošak. Znači neko će morat popustiti. Znači ili ćemo svi zajedno van ili nećemo, nema druge, ali ako ćemo ići po nas par tisuća, to nije ništa. Znači ako napravimo građanski neposluh i jednostavno izađemo van, izašli smo van. Ako odlučimo građanski neposluh za plaćanje televizije koju moramo plaćati, a ona nas ne želi objektivno informirati, onda hajmo ne platiti to ili kako god se dogovorimo. Ideja je bitna, ne? Kakvi su vam planovi za budućnost i do kad mislite biti pred Hrvatskom televizijom, kakav mislite da će biti ishod ovog protesta? Pa mislimo biti dok god bude trebalo biti, znači dok jednostavno ne dobimo slobodu medija, svi zajedno. Znači mi skupljamo potpore raznih, kažem, udruga, stranaka, druga, svega nečega, jel? I jednostavno na kraju što nas se više skupi, više ljudi traži slobodu medija. Znači više ljudi očekuje da će jednog dana imati pravo nešto i reći na toj televiziji. Zašto da Srp ne bi rekao ili jedan HSP ili ne znam, bilo ko nešto na udruga Roma, zašto se ne bi predstavili? Zašto ne bi rekli svoja razmišljanja, ne da svi jedni druge, bez da znaju o čemu ljudi razmišljaju, manje više svi slično razmišljaju, ali jednih druge etiketiraju odmah u samom startu bez da su poslušali šta taj čovjek ima za reći. Da li je tako razmišljanje utopističko ili je zbilja realna mogućnost, znači da mediji prestanu sa cenzurom i da postanu objektivni?
Pa nije utopija, utopija je nešto puno drugačije. Znači, ako se narod probudi od svijesti, ako ti svi ljudi koji su dali potporu pozovaju te sve članove, jel? Znači, to više nema veze s utopijom, nakon tu, ne znam, 15-ak, 20 udruga stranaka, članovi dođeju, pa mislim da tu nije utopija. To je realna stvar, jer ja smatram, ako sam ja dao nekom podršku, da ću ga doći podržati. I da ću pozvati sve ljude koje mogu pozvati da ga dođu podržati. Pa isto tako smatram ti ljudi, ako su dali podršku, da će doći podržati. I znači, jednostavno, samo na taj način da jedni druge podržimo, možemo nešto i napraviti. Znači, ako tu nas dođe 5, 6, 10, 100 tisuća, šta ja znam, nešto smo napravili, ne? Ali bitno sad, velim, skupite podrške, pa da onda možemo svi zajedno izaći, jer nema smisla da tu 50 dana stoji, ne znam, 10 tisuća ljudi, ono, ne? Ali ako treba, valjda će ljudi doći stati. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Evo nas i sa organizatorom ovog festivala demokracije, Dubravkom Krčmarekom, pred zgradom nacionalne televizije. Za početak, šta vi mislite, da li je tolika jedna usmjerenost ka Europskoj uniji od strane nacionalne televizije izričito njihova želja za ulaskom ili ipak neka povezanost na nekom financijskom ili inom nivou? Pa naravno da je povezano, evidentno je vidljivo da je njihov glavni čovjek HTV-a ujedno i predsjednik Europskog doma u Republici Hrvatskoj. Naravno da to nema apsolutno veze sa objektivnim informiranjem, nego da je to jednostrano guranje u Europsku uniju, što ja smatram ropstvom, jer molim građane nek dobro pročitaju Lisabonski sporazum i kompletno zakonodavstvo Europske unije, pa će vidjeti u što nas to guraju. Jer Europska unija je predviđena samo za krupni kapital, a mi svi drugi smo potrošna roba. U konceptu toga i sami Lisabonski sporazum i sporazumi prije Europske unije na koje su se vezali su isključivo pisani na trgovačkom pravu, pomorsko-trgovačkom pravu, što se zna što je u povijesti donosilo razvoj kolonija, ne? Tako je to i ovo suvremeno porobljavanje naroda. Ovo ispred nas, odnosno ispred nacionalne televizije, je prvi tent city ili ti grad šatora u Republici Hrvatskoj. U Sjedinjenim Američkim Državama i nekim drugim zapadnim zemljama vidimo na stotine takvih gradova, tamo je naravno razlog takvih gradova drugačiji. Što vi mislite o samom pojmu tih tent city-a i kakva će biti budućnost toga nekog posebno novog demokratskog ili u najgorem slučaju čistog socijalnog statusa građanina? Pa ovo je prvi, evo već smo tu dovoljno dugo, preko 45 dana, ustrajat ćemo i dalje. Ovo je vezano za slobodu medija, znači nema neki socijalni karakter, međutim dok smo ovdje isto tako pokušavamo biti kreativni, organizirati jedan sindikat nezaposleni da se kroz socijalno zapošljavanje zapošljuju ljudi, to ima tog sadržaja, ali u pravilu je vezan za zahtjeve koje smo uputili, znači na neki način građanska politika malih ljudi koji svojim ustrajnosti na ovakav način mogu doprinijeti razvoju društva. A što se tiče ovih socijalnih, što je u Americi češći slučaj nego ovaj politički, je stvar da vidimo da tamo za male ljude nema više druge mogućnosti nego se vraćaju u šatore, u kamp kućice. Samo oko New Yorka imate jedno takvo naselje koje broji preko 1 milijun takvih šatora gdje su smješteni socijalni slučajevi, potpuno izolirani od svijeta, zabranjeno unutra i snimanje unutar tih kampova, baš da se ne vidi, da se ne može pustiti vijest o čemu se tu radi. Samo znamo da će posle Nove godine, najvjerovatnije koliko se sve više i više priča posle referenduma o Europskoj uniji, pripremljeno je u Hrvatskoj 25.000 stanova banke će oduzeti. To znači da će ovakvi socijalni, ali socijalnog karaktera kampovi sasvim sigurno vrlo brzo niknuti
i u Hrvatskoj, kao što je primjer u svim zemljama Europske unije. Početi od Mađarske pa nadalje. Ne? Sve češće vidimo demonstracije i prosvjede po cijeloj Europi, po cijelom svijetu zapravo protiv krupnog kapitala, protiv vladajućih struktura, odnosno struktura moći. Čuli smo da će 7., 8. i 9., 12. biti nekakvi prosvjedi u Hrvatskoj. Čemu tolika razjedinjenost demonstranata, odnosno organizatora tih prosvjeda i kojoj, da tako kažem, struji se vi priklanjate? Pa mi se nikad ne priklanjamo ni jednoj struji. Mi smo pokret koji se isključivo veže kroz ideju, znači podržavamo sve političke stranke koje se priklone nekakvoj ideji. U ovom slučaju govori se o prosvjedu protiv potpisivanja sporazuma s Europskom unijom, kojem smo mi kao pokret Građanska solidarnosti uputili kaznenu prijavu protiv Jadranke Kosor i Josipovića, jer je to protuustavan čin, jer samim, ako ste gledali, možete naći na internetu da je, dok je Josipović postajao predsjednik Republike Hrvatske, položio je zakletvu koja govori da će štititi suverenitet Republike Hrvatske, a potpisivanjem međunarodnog sporazuma, ovog međunarodnog sporazuma, gubimo suverenitet i to u velikom dijelu. Odnosno u onome bitnom da bi mogla opstati jedna nacionalna država. Da, evo, izbori su tek netom prošli i čuli smo u više vaših istupa da zapravo ulaskom u takvu veliku međunarodnu državnu tvorevinu zapravo izbora pravih neće niti biti. Što vi mislite o budućnosti izbora u Republici Hrvatskoj? Pa da neće biti pravi. Ni ovi sada nisu bili ni demokratski, pa nemaju ni legitimitet. Postoji velike špekulacije da ima oko nešto malo manje od 1.000.000 glasova nepostojećih. Vidimo kako se mediji ponašaju prema malim strankama i tako dalje. To nema veze s demokracijom, to je jedna farsa medijska koja pokaziva da je demokracija, a mi se nalazimo u jednoj dubokoj društvenoj krizi, kao i u Europi. Ulaskom u Europu još ćemo više potonuti jer ćemo još manje imati pravo glasa. Samo morate imati na umu da je broj stanovnika u Republici Hrvatskoj manje nego 1% europske populacije, što znači da će ama baš svi Hrvati na referendumu za nešto zaokruže protiv, to će u okvirima Europske unije biti statistička pogreška. Mislim da na ovakav način kako se razvija Europska unija nije mjesto ni jednoj državi u njoj, a kamoli Hrvatskoj koja još ima šanse i pokazati svijetu jedno novo društvo u kojem će sasvim sigurno biti više demokracije, izravne demokracije, gdje će se barem jednom godišnje pitati narod za sve bitne nacionalne interese neke države i tako dalje i tako dalje. Što se tiče izbora, poručujem sada svim predstavnicima stranaka koji poslije izbora da se ujedinje u zajedničkom cilju, a to je obrani suvereniteta Republike Hrvatske, da tu nema tenzija, egotripova i bilo kakvih političkih prepucavanja. Situacija je vrlo ozbiljna i trebamo svi, ama baš svi zajedno zapet i obraniti suverenitet Republike Hrvatske. Prvi korak prema tome je jedan veliki zajednički sastanak, da se raspodijele zadaci, da se pokaže onda ko je koliko sposoban. I prvi i osnovni cilj je osloboditi medije, dobiti medijski prostor da bi uopće građane, odnosno narod, na neki način obavijestili što je to Europska unija i što se događa stvarno u Europskoj uniji. I evo, za kraj, kakva je vaša prognoza rezultata na predstojećem referendumu za Europsku uniju i da li mislite da, što je zapravo praksa u nekim drugim državama, da ukoliko Hrvati na prvom referendumu kažu ne, da će biti drugi, treći, četvrti referendum sve dok na kraju referendum ne bude pozitivan? Pa to što je praksa Europske unije da su na taj način ponavljanjem ljudi popustili i raznim pritiskama od gospodarskih, socijalnih izolacije nekih država i tako dalje, što je bil primjer u Irskoj gdje su jednostavno zatvorili svim pipe za nekakve projekte koje su trebali dobiti iz fondova, na neki način povukli i uložili jako u medijsku kampanju da su ljudi promijenili mišljenje. Što se tiče ponavljanja, neka oni samo ponavljaju. Pa može se i ta Europska unija unutar sebe promijeni sustav.
funkcioniranja, pa zašto ne bi ušli u jedan savez suverenih država Europe, ali nekakva mega država u kojoj se gubi nacionalni identitet, gubi se jezik, gubi se obitelj, gubi se sve ljudske vrijednosti i sve usmjereno samo u krupni kapital. Ne, hvala u takvu Europsku uniju da 1000 puta ponove referendum. Ne. Imamo slučaj Švicarske koja je 16, ja mislim da 16 ili 17 puta do sada odbijala bilo kakve takve asocijacije vezane za suverenitet same Švicarske. Pa tako i Hrvati zašto ne bi mogli, odnosno imamo itekako puno sličnosti sa Švicarskom, to je turizam, to je vrlo vrijedni ljudi koji mogu proizvoditi ručnu izradu koja je uvijek i na cijeni, a sam bankarski sustav, nije problem izgraditi pošteni bankarski sustav koji će privući štediše svih zemalja ako je sustav dobar. A ako je sustav naopačke vrijednosti, gdje se gubi, gdje svaki pojedinac čim je u tom poreznom sustavu je uvijek će biti dužan, u tome onda ne možemo ni razgovarati u nekakvom napretku. Hvala vam na razgovoru. Hvala. Parlamentarni izbori su prošli, a dojmo smo da pravi državni izbori tek dolaze. Dakle, referendum koji još nije raspisan vjerovatno bi mogao biti tijekom 1. ili 2. mjeseca, a možda i kasnije. No, situacija je trenutno takva da jedini pravi glas protiv zapravo ističu ovi ljudi iza mene, hrabri ljudi koji već gotovo 2 mjeseca, odnosno točnije 50 dana prosvjeduju protiv jednoumlja i protiv jednosmjerja ka ulasku u Europsku uniju. I nažalost, sve dok šačica ljudi stoji iza tog pitanja, a cijeli hrvatski narod se i dalje izričito ne očituje da bi poštenje ili pravda u ovom slučaju ipak bila ok, dok smo osuđeni na ovakva nasilja, da ten Cityjeve koji će po nekim procjenama ekonomskih analitičara nakon još jedne duboke recesije biti europska svakodnevnica. Dakle, za sad je to samo protestni grad, no uskoro kako situacija stoji mogla bi biti i prava hrvatska surova realnost. Ovi ljudi nam pokazuju to da možda Europska unija i nije najbolje rješenje, da se možda u najmanju ruku treba zapitati zašto, ama baš svi političari govore da je Europska unija dobra i zašto je samo svega 5% političkog tijela protiv Europske unije, a praktično 40% hrvatskog građanskog tijela je protiv Europske unije, dakle velika je nebalansiranost između te dvije brojke. Ratko Martinović za Politiku HR.